kada se grlo stegne. Lizobakt Complete, sprej za kompletno rješenje. Samo Lizobakt sadrži lizozim, prirodni sastojak imuniteta koji otklanja uzroke i simptome upala, usta i grla. Lizobakt za zdrave životne priče. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima na lijek posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. U emisiji Crno i bijelo donosimo. U ovoj godini 2500 radnih mjesta za Tuzlake. Šta donosi novi zakon o policijskim službenicima Tuzlanskog kantona? Od ove godine skuplja registracija vozila u federaciji. Snijeg obradovao Tuzlanske mališane. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Najkvalitetnije domaće meso. Neizostavan je dio vaše trpeze. Novo iz asortimana mesne industrije Menprom. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. S obzirom da je prošla godina ocijenjena kao godina u koju je oboren 21-godišnji rekord po broju otvaranja novih radnih mjesta na području grada Tuzla, sudeći po najavama iz gradske uprave Tuzla, ove godine oko 2500 Tuzlaka dobit će priliku za zaposlenje. Do 1. decembra 2016. godine otvoreno je 1100 novih radnih mjesta u oblasti građevinarstva, trgovine, hotelijerstva, proizvodnje namještaja, sektoru informacijsko-komunikacijskih tehnologija te u oblasti elektrotehnike na području grada Tuzla. Izdvajanjem značajnih finansijskih sredstava za podršku razvoju poljoprivrede i otvaranju novih obrtničkih djelatnosti, povećana je stopa zaposlenosti i veća je od svih drugih općina na području Tuzlanskog kantona. Sudeći po najavama iz gradske uprave Tuzla, ove godine trebalo bi se otvoriti novih 2500 radnih mjesta. Tiče nivoa razvijenosti indeksa razvoja Tuzle, on je 129,7. Veći od bilo koje općine u Tuzlanskom kantonu. Prosjek kantona je 99,8. Dakle, Tuzla je 129,7, a prosjek kantona je 99,8. Kako je najavljeno u gradskoj upravi Tuzla, pozitivan trend u zapošljavanju bit će nastavljen i u 2017. godini, zbog čega su u nacrtu budžeta grada Tuzle povećana sredstva za razvoj privrede i obrtništva. Oko 2,5 puta su povećana sredstva za podršku projekata iz poduzetništva, odnosno za nova zapošljavanja u odnosu na 2016. godinu. Oko 2 puta su povećana sredstva za podršku poljoprivredne, planira se, znači izdvojiti sredstava za podršku poljoprivredne proizvodnje u odnosu na 2016. godinu i to upravo sa fokusom i akcentom na otvaranje radnih mjesta. Iako je prema podacima gradske uprave Tuzla protekla godina ocijenjena kao godina u kojoj je oboren 21-godišnji rekord po broju otvaranja novih radnih mjesta na području grada Tuzla, i naši sugrađani smatraju da ključ razvoja lokalne zajednice leži upravo u zapošljavanju mladih, ali i to da trend porasta zapošljavanja mora biti znatno veći. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine stanovništva. Po meni najvažnije je da se obezbedi, da se školstvo obezbedi, radna mjesta i to transparentna, ne ovo ispod žita što mi kažemo zapošljavanje, kao što je do sada bilo, i da se svede korupcija na najmanju mjeru. To je osnovno, bez toga nema napretka u ovom društvu i ne vidim u budućnosti, bez obzira na sva obećanja. Nema šta je, pitajte Jasmina Imamović, on sve zna, jer sve drugi što predlože, to ne pije vode. To je nula. To je lako pitanje za bilo koga u ovom gradu i u ovoj zemlji. Najlakše je pitanje šta? Zaposli mlade i onda nam je svima dobro. Jer kad mladi dobije platu, dođe i oci pa da banku, da mu stoji. A kad nema odakle, kad i on plaće jer nema što jest. I kaže nema nam djece i ne rađa se. Kako će se rađati? U koje ime da ga rodiš? Zapošljavanje. Zapošljavanje sve i ostalo ide. Ništa drugo. Zaposlite 100 ljudi, oni će zaposliti još 50. Ti isti. Ništa drugo.
Ako je suditi po najavama iz gradske uprave Tuzla, želje naših sugrađana mogle bi se i ostvariti u godini pred nama. Shodno najavama iz gradske uprave, ovo će biti godina u kojoj će oko 2.500 Tuzlaka dobiti zaposlenje. Policijski službenici koji su prekršili zakon te su osuđeni na kaznu zatvora u trajanju od 3 mjeseca i više, od sada će automatski ostajati bez posla u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Ovo su samo neke od izmjena zakona o policijskim službenicima koji su usvojene na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona. Policijski službenici koji su se do sada kandidovali za određene političke i izvršne funkcije po okončanju te funkcije vraćali su se na rad u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima Tuzlanskog kantona, koji je usvojen na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona, to više ne dozvoljava, te će se policijskim službenicima davati otkaz i neće više imati mogućnosti povratka u upravu policije. Ako su izabrali taj put, znači neka ide, nek se bavi politikom, a s druge strane, mi imamo jako puno nezaposlenih ljudi, znači koji možemo popuniti u policijsku službu i nema neke logike da se takvi ljudi vraćaju. Evo, imali smo slučaj, zadnji je slučaj bio sa Alenom Gađom, da je on dao otkaz, znači nema više ostavke, nego se daje otkaz na radno mjesto da bi se kandidovao na neku političku funkciju. Zakonom je definisano da policijskom službeniku prekid radnog odnosa ide od momenta prijavljivanja kao kandidata za izbornu funkciju ili od trenutka imenovanja. Izmjenama ovog zakona regulisano je i postupanje sa policijskim službenicima koji su osuđeni za počinjenje određenog krivičnog djela. Vi znate da je ranije bilo da onaj koji je osuđen 6 mjeseci i stroži u kaznu, znači da se daje otkaz sa posla, sad imamo situaciju da je to 3 mjeseca i strožija kazna, dobija se otkaz sa posla. Policijski službenik se može suspendovati u procesu dodatnih sigurnosnih provjera u skladu sa zakonom o zaštiti tajnih podataka, a data i mogućnost ukidanja suspenzije kada prestanu razlozi koji štete interesima službe. Sve navedene izmjene zakona o policijskim službenicima Tuzlanskog kantona, na ovaj način ministar Topčekić ističe, usklađene su sa novim zakonom o radu, zakonom o zaštiti tajnih podataka, kao i zakonom o unutrašnjim poslovima. Zbog ekotesta koji se od ove godine počinje obavljati u stanicama za tehnički pregled vozila u Federaciji Bosne i Hercegovine, vozači će za registraciju vozila morati da izdvoje dodatnih 20 do 36 konvertibilnih maraka. Ova informacija potvrđena je u Federalnom ministarstvu saobraćaja i komunikacija, gdje navode da je ovim postupkom počela primjena pravilnika o izduvnim gasovima motornih vozila. Vlasnici vozila s benzinskim motorom bez katalizatora izduvnih gasova i lamp sonde za ekotest pri registraciji plaćaju 22, a za one sa katalizatorom i sondom 32 konvertibilne marke. Za sva vozila s dizelskim motorom plaća se naknada od 36 konvertibilnih maraka. Na vozila će biti stavljene i naljepnice u bojama. U ministarstvu navode da do 2020. godine ekotest neće uticati na registraciju, a ako vozilo u naredne 3 godine pri tehničkom pregledu ne prođe ekotest, neće se moći ni registrovati. U 2016. definitivno ćemo pamtiti po mnogim vrhunskim rezultatima ostvarenim na mnogim sportskim terenima, kako u Bosni i Hercegovini, tako i širom Evrope i svijeta. Počevši od najvažnije sporedne stvari na svijetu preko košarke i rukometa do atletike, kraljice sportova. Na najnovijoj listi najboljih svjetskih reprezentacija koje je objavila FIFA, nogometna A selekcija Bosne i Hercegovine se kao i prethodnog mjeseca nalazi na 27. mjestu sa 825 bodova. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u 2016. godini odigrala je ukupno 9 utakmica, na kojima je zabilježila 6 pobjeda, 1 remi i 2 poraza.
U ovoj ipak uspješnoj godini u kojoj izdvajamo osvajanje Kirin Kupa u Japanu, prvog pehara u historiji naše reprezentacije, selektor Mehmet Baždarević za sve susrete ukupno je pozvao 44 igrača, od kojih je njih 40 i nastupilo. Mislim da je godina bila dobra, mislim da statistika govori, međutim za mene je što jako važno da sam ja imao osjećaj ljudski da je to bila godina u kojoj smo napredovali, kome smo išli naprijed, napravili par koraka naprijed. Sigurno da bi još ljepša bila, govorim samo za onaj sportski dio, da se ta zadnja utakmica u Grčkoj završila sa našom pobjedom, što je bilo zasluženo. Zmajevi su u 2016. godini postigli 8 golova, upisali 14 žutih i jedan crveni karton. Najbolji strijelac reprezentacije je Edin Džeko sa 3 postignuta gola, a titulu najboljeg asistenta ponio je Miralem Pjanić sa 5 asistencija. Statistički gledano, najkorisniji igrač reprezentacije je Miralem Pjanić sa 1 golom i 5 asistencija. Najviše šuteva u okvir gola imao je Edin Džeko, koji je 10 puta šutirao u okvir gola, dok je Senad Lulić rekorder po broju napravljenih prekršaja, i to 7 u godini na isteku. Čuješ, ja znam da je tamo koncentrat najvećeg talenta i samo čekam kad će napraviti rezultat adekvatan. S tom talentu to do sada nisu uspjeli, ali evo iskoristit ću prigodu da zražim svima mojim zemljacima sretnu novu godinu, a naravno ljudima koji vode Bosansko-Hercegovački nogomet da naprave napokon rezultat koji je adekvatan talentu koji je na raspolaganju. Sretna vam nova godina, vaš Čiro. Košarkaška A reprezentacija Bosne i Hercegovine ostala je u sjeni mlađe košarkaške selekcije, koja je pod dirigentskom palicom selektora Josipa Pandže u godini na isteku zauzela 9. mjesto na svjetskom prvenstvu te osvojila 6. mjesto na proteklom evropskom prvenstvu održanom u Turskoj. Selektor juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine Josip Pandža više je nego zadovoljan ostvarenim rezultatima u godini na isteku. Vidim i sam sam svjestan da imaju i ovakvi i onakvi komentari na 6. mjesto u Europi. Ja sam preponosan što je Bosna i Hercegovina 6. u nečemu u Europi. Trenutno bili smo i prvi, bili smo i 9. u svijetu. Tako da volio da postoji još neka oblast gdje smo tako visoko pozicionirali. Ali ja mislim da trenutno nema ni u čemu da smo tako visoko pozicionirali. Svim vašim gledateljima želim sretne i novogodišnje i sve ostale praznike koje slave, da ih posluži dobro zdravlje, a sve ostalo, naš svijet je dovoljno sposoban da se izbori sa svim ovim poteškoćama koje srećemo svaki dan. Generalno hvala vam puno što pratite i još jednom čestitke od srca. Pod dirigentskom palicom novoizabranog selektora, rukometaši Bosne i Hercegovine u novembru su započeli kvalifikacije za evropsko prvenstvo, koje će se 2018. godine igrati u Hrvatskoj. Iako su izabranici Bilala Šumana u kvalifikacijama doživjeli poraze od selekcija Španije i Austrije, optimistični Šuman ipak smatra da bosansko-hercegovačke rukometaše može odvesti na evropsku rukometnu scenu. Koliko želimo razmišljati o evropskom prvenstvu 2018. u Hrvatskoj, nam je podmoranje da moramo pobijediti 2 puta selekciju Finske, dok selekcija Španije igra protiv selekcije Austrije 2 puta, tako da tim pobjedama i naravno očekivanim porazima reprezentacije Austrije od Španije dolazi opet u jednu veoma odličnu poziciju. To bi bilo to drugo mjesto i ja mislim da bi u junu mjesecu ta zadnja utakmica protiv selekcije Austrije bila ključna, odnosno određivala bi ko je taj sljedeći učesnik evropskog prvenstva u Hrvatskoj. Iskoristio bih ovu priliku da svim slušalcima televizije Slon poželim sretnu novu 2017. Mnogo uspjeha, zdravlja, da se te neke želje koje imamo svi se ostvari. Svakako nećemo izostaviti ni uspjeh kojeg je ostvarila reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci, koja je u septembru na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro osvojila srebrnu medalju. Svakako iduće godine imamo u planu evropsko prvenstvo, dakle reprezentativni ciklus se nastavlja, vjerovatno ćemo ovaj period sad nakon olimpijade dok se još malo smire emocije iskoristiti, odmladimo ekipu i krenuti novi olimpijski ciklus. Prvi korak je iduće godine evropsko prvenstvo koje će se održati krajem godine u Hrvatskoj i onda ako Bog da za 2 godine svjetsko prvenstvo, ponovo dakle duel sa Iranom i možda nekakva mala osveta i ponovno vraćanje na tron. Svim onim koji slušaju i gledaju radio televiziju Slon, dakle želim
sretnu uspješnu novu godinu, da im bude bolja nego ova što je bila. U godini koja je pred nama sigurni smo da ćemo svjedočiti još mnogim vrhunskim rezultatima, zlatnim, srebrnim i bronzanim medaljama, ali i učešćima na evropskim i svjetskim takmičenjima. Bosna i Hercegovina ima se čime pohvaliti, a njeni glasnici, vrhunski sportisti, nastojaće da se ime Bosne i Hercegovine daleko čuje. S početkom nove godine pao je i prvi snijeg. Iako je napadao svega nekoliko centimetara, najmlađima je ipak donio priliku da uživaju u zimskim radostima i prvim pahuljama bez koje je nova godina i nezamisliva. Obzirom da je danas prvi dan raspusta, ovo je bez svake sumnje najljepši poklon mališanima koji su mogli dobiti za novu godinu. Naša ekipa zabilježila je dječje radosti u tuzlanskom naselju Slatina. Tuzla je jutros 3. januara osvanula pod prvim ovogodišnjim snježnim pokrivačem. Do 8 sati napadalo je oko 10 cm snijega, a temperatura je bila minus 1 stepen Celzijusa. Prema prognozama Federalnog hidrometeorološkog zavoda, stabilno vrijeme zadržat će se do 8. januara, kada nas ponovo očekuju obilnije snježne padavine, a u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine kažu da će se zaista snijeg zadržati i duži vremenski period. Možemo slobodno reći da snijeg nije mogao doći u bolje vrijeme, jer je za osnovce i srednjoškolce na području Tuzlanskog kantona nastupio zimski raspust. Pogledat ćemo kako se oni raduju snježnim padavinama. Zovem se Danica Odabašić, počeo mi je raspust, eto sve je super. Školu sam prošao u peticama, sve završio. Kojih se igara najviše voliš igrati na snijegu? Pa najviše volim grudati brata. Kako se zoveš? Pa Nina. Pravim Snješka Belića. Jel ti drago što je pao snijeg? Da, jes, drago mi je. Ali kaži mi, što ćeš još raditi sa svojim drugarima? Pa ne radim ništa, nego samo pravim sa mamom Snješka Belića. A jel ti ideš u školu ili u vrtić? Pa ne idem još u vrtić, ićuš malo samo. Sad ćuš malo. U tuzlanskom naselju Slatina zaista vlada prava zimska idila. Mališani se grudvaju, prave Snješka Bjelića, sankaju se. I evo, mogu slobodno reći, vratili su me u djetinjstvo. Sa mnom je još jedna djevojčica, kako se zoveš? Una. Reci mi, Una, što ti radiš evo danas na snijegu? Gruda se sa farcom. I pravimo nekog ovako oko Snješka i zezam se. A reci mi, što je sve potrebno za Snješka Bjelića? Pa svašta nešto. Mi prvo raskupimo snijeg, redan i sad ćemo sad u rad, a puno skupljamo ovog snijega. A što još osim snijega Snješko ima? Od čega ćeš napraviti oči i nos? Pa ne znam gdje ću napraviti oči, nema nikako kute kamenja sad. Ajde, sigurna sam da ćeš se nekako snaći. Ja se zovem Samir Mula Halilović. Ja sam bila želja da padne snijeg. Kako planiraš provesti raspust? Pa dobrim, sa sankanjem. Evo nam još jednog mališana kojeg je snijeg jutro se obradovao. Kaže nam kako se zoveš, jel ti drago što je padao snijeg? Da, ja se zovem Harun. Harune, šta ćeš raditi danas cijeli dan? Ne znam što ću raditi cijeli dan. Hoćeš se sankati? Da. Hoćeš praviti Snješka Bjelića? Da. Hoćeš se grudvati? Da. Eto, super Harune, želimo i tebi i svoj dječici da uživate u snijegu. Hvala. Ja se zovem Sajra, a prezivam se Srna. Mene je najviše obradovalo kad sam ustala to što sam pogledala kroz prozor da vidim kakav je bio snijeg i ja sam se jako obradovala tome što je bio jako dubok. Šta ti sad radiš ovdje? Pravim Snješka Bjelića.
Šta još planiraš raditi? Danas cijeli dan, evo, snijeg pada. Pa, ja se planiram sankat, grudvat i to je to. Meteorolozi kažu da će se od polovine januara temperature spustiti i na minus 11 stepeni Celzijusa, no sigurna sam da ni to neće spriječiti ove mališane da uživaju u snježnim radostima. Za Crno i Bijelo, Edis Fezić i Selma Jatić. Kolega, ostavljam te da snimaš, a ja idem još malo uživati u zimskim radostima. Sretna nova godina! A zbog ugaženog snijega na putevima u Bosni i Hercegovini saobraća se usporeno. Ugaženi snijeg na onim dionicama u Tuzlanskom kantonu koje nisu adekvatno očišćene usporava saobraćaj, a vozačima se preporučuje pojačan oprez prilikom vožnje. Posjedovanje zimske opreme u vozilima je svakako zakonski obavezno, pa se pridržavajte i tih odredbi ako želite da vam vožnja protekne bez problema. Prema prognozama meteorologa, do kraja sedmice očekuje se snijeg, susnježica, a ponegdje i kiša. Visina snježnog pokrivača će biti i do 20 cm i bit će veoma hladno vrijeme, sa temperaturom i do minus 13 stepeni. Snježnih padavina i dalje ima u centralnim i zapadnim krajevima, tako da se u tim područjima i dalje saobraća otežano. Izdvajamo magistralni put Priluka Glamoč Mlinište, gdje je za teretna vozila obavezna upotreba lanaca, kao i magistralne puteve Ključ Bosanski Petrovac Bihać, Bosansko Grahovo Livno Kamensko, Travnik Donji Vakuf, Bugojno Kupre Šujca i Gornji Vakuf Prozor, gdje ima ugaženog snijega na kolovozu. Oprezniju vožnju savjetujemo i na autoputu A1 Tavčin Zenica, gdje je brzina ograničena na 80 km na sat. Upozoravamo i na učestale odrone i savjetujemo oprezniju vožnju. Ekipe putnih službi intervenišu na svim dionicama gdje je to neophodno, tako da su svi putni pravci za sada prohodni. Večeras do ponoći zabranjen je prevoz eksplozivnih materija na području Federacije Bosne i Hercegovine. Na graničnim prelazima Bosanski Brod i Bosanska Gradiška na izlazu iz naše zemlje čeka se oko sat vremena, dok na ostalim graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 do 45 minuta. Radovi na području Hrvatske i dalje su aktuelni na graničnim prelazima Bosanski Brod, Slavonski Brod i Orašje Županja, tako da se na ovim prelazima tokom dana saobraća usporeno. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i Bijelo. Hvala na pažnji i do gledanja.